Kopredsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Haris Silajđić primio je danas u Sarajevu gradonačelnika Mostara Safeta Oručevića. Silajđić i Oručević razgovarali su o odluci visokog predstavnika kojom se formira komisija za nadgledanje procesa privatizacije. Data je puna podrška ovoj odluci visokog predstavnika koja ima za cilj da načini uvid u strukturu kapitala i vlasničke transformacije u preduzećima i bankama nastale od 31. decembra 1991. godine, te da posebnu pažnju obrati na poštivanje principa nediskriminacije, transparentnosti i javnu odgovornost. Posebna pažnja u razgovoru posvećena je mogućnostima pojačanog ulaganja u privredu Mostara, te u tom smislu razgovarano i o nedavnoj posjeti predstavnika Islamske banke za razvoj Bosne i Hercegovine.